Poštovani gledalci, dobar dan. Počinju Vesti televizije Senica. Danas je petak, 22. juli. Ja sam Daša Stanošević. Kako su saopštili nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovo, danas nisu planirana dnevna isključenja vode u Palanci. Dotok do postrojenja je veći i situacija je stabilnija u odnosu na prethodni period, pa nadležni u ovom javnom preduzeću ističu da postoje tendencije da će i vreme noćnih restrikcija biti skraćeno. Slična situacija sa vodosnabdevanjem grada očekuje se i za dane vikenda. Danas je počela isplata osnovnih invalidskih primanja vojnih invalida i korisnika porodične invalidnine za mesec jun 2016. saopštilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. A u ponedeljak 25. jula počeće isplata drugog dela junskih penzija na šalterima pošta i na kućne adrese, dok će isplata penzija za korisnike koji svoje primanja dobijaju preko tekućih računa početi u utorak 26. jula. Iako je sezona godišnjih odmora u vrtićima predškolske ustanove Čikajova Zmaj ima dece i to u većem broju od očekivanog. U gradu rade tri objekta, Petar Pan, Naša radost i Plavi čuperak, a u seoskim sredinama roditeljima i deci su na raspolaganju vrtići koji dežuraju tokom jula i avgusta, što je novina u odnosu na prethodne godine. Kako tvrde nadležni, zacrtani plan i program se realizuje bez problema. Nema zdravstvenih poteškoća kod dece, a interesovanje je veće nego ranijih godina, posebno u vrtiću Petar Pan, gde su četiri grupe dece spojene, a vaspitači kažu da se aktivnosti sprovode kako je i predviđeno. Jedna od važnih aktivnosti opštinske organizacije penzionera Smederevske Palanke jeste organizovanje izleta za pripadnike trećeg doba koji se realizuju na teritoriji čitave Srbije. Prema rečima Slobodana Pantića, predsednika opštinske organizacije penzionera, napravljen je jedan plan i program putovanja koji se uspešno realizuje. Do sada su organizovana dva izleta, a sledeća ekskurzija koja očekuje penzionere članove opštinske organizacije zakazana je za 30. jul kada će biti upriličena poseta Jagodini, a nakon toga planiran je i izlet do Soko Banje sredinom avgusta meseca. Odziv članova opštinske organizacije za ovakve vrste putovanja je veliki, a svi zainteresovani penzioneri mogu se prijaviti i telefonskim putem ili u prostorijama organizacije svakog radnog dana od 8 do 12 časova. Inače, ekskurzije se realizuju u saradnji sa turističkom agencijom, što je u skladu sa propisima. Sport. Posle Aleksandre Katanić, koja je bila u sastavu reprezentacije Srbije, četvoroplasirane na evropskom prvenstvu u Portugalu, i njena sestra Ivana je član nacionalne selekcije. Naime, u Mađarskoj u subotu 23. jula počinje prvenstvo Evrope za juniorke do 18 godina, a Palančanka Ivana Katanić je jedan od aduta reprezentacije Srbije i selektora Miloša Pavlovića. Srbija je u grupi sa Španijom, Litvanijom i Belgijom, a prvu utakmicu igra u subotu sa Španjolkama. Inače, Ivana je član Crvene zvezde, ima 17 godina, karijeru je počela u Palanci i sa sestrom Aleksandrom imala je veoma uspešnu sezonu. I za kraj ovog pregleda vesti informacije o vremenu. Do kraja dana u Palanci je sunčano i toplo, a meteorolozi za dane vikenda najavljaju još toplije vreme sa temperaturama koje će se kretati oko 35. podeoka Celzijusove skale. Poštovani gledalci, vi ste pratili vesti televizije Senica. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatan dan.